Vinkovac, kod Viteza, vlastiti ran Česara Pačkovića, njegovih sinova Dajčeta i Seji i njegovog unuka, desna ruka je sada, njegov Veso Mali, unuk. I evo i ove borbe dobre. Oba dobra, oba dobra, ide, ide. Zgore, robe, jebeni. Sad jedi, gledaj. Oba dobra. Kad zabije. Gledaj šta je sila. Cifran Risonja. Jedan i drugim čekaju okršaj da kaže evo ti moja gramatika iz mojega automatika. Da jedan i drugi da udari dobro, dobro rogom. Gledaj borbe, može li aplauza još malo gospoda, zasluži ovo dva borca. Tako je. Idemo, idemo, jedin Dulica ide drugog jula u Baleviće sa svojim plamenom. Pozdravlja vas jedin Dulica iz Švicarske. Hajde, nastavljamo! Hajde, hajde, hajde! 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 Idemo! Gdje je Džida? Džida danas snima, prati, kao i ova grupa četiri udara. Na čijem čelu je Dževan Masić. Džida mi je rekao da neće udar u borbu od braće Blažević za 16. juli. Hoćemo se vratiti, hoće, Boga mi. Malo sada pozdravite aplauzom ovu drugu rundu. Oba dobra, Risonja, Cifran, Džafići, Lanđije, Dreco. Dobro evo kad se vrati, to je pravi borac. Skoro vas je u areni. Risonja od Ilije i Dreci. Cifran je braće Džafić, Bulci visoko, gdje je Džafić? Istiraj to, Kike! Džafić je komšija od braće Blažović. Ne znam gdje je Semir Bekrić, Jure tu. Jebe se, ne dojoj se. On predaje pehare u savjezom značaja. Ona se ne doju. Skoro vidim gdje se. Orlo gorlo. Ala da ih sad pribi u volo. Ide, ide, oba dobra. Ilija i Dreco, Cifran, braća Džafić. Šaronja je stabilna. Šaronja je stabilna, da. Stabilna. Ja sam mislio ovaj Garonja, gdje ste imali rogove nabijeni. Amo živ. E, dobro ste nahranili bikovi, jedni i drugi. I dobri su vam bikovi. I tvoj Džafiću i... Niš djeva. I od ovoga malog Drece, Ilija. Ko je Ilija? Ima li Ilije? Ko je? Dobro, Ilija, nek sam te vidio. Ljudi, Bajra je dogovorio 7. augusta ovdje borbu šampion Balkana Medonja, Edina Pračanića i Putalj, braće Tubić, 7. august. Ne,
Eno Risonja je pobjedio izgleda. Šta kaže sudija? Pobjedio Risonja ili tako? Dobro, to bi bilo to. Evo na prodaju bik od Patkovića. Pozivamo na jednu pauzu, 15 do 7, vidimo se na istom mjestu, gledamo Bajrino Garešu i finalnu borbu u raspadanju u lakšoj kategoriji. Hitko i Stipe Bilandžija, pozdrav Kiseljaku, Jesimo Starljiću, legendo grada Sarajeva, Mostarskog raskršća i tako dalje. Džida Ike Korida.